Predsjednik Demokratske stranke Bojan Pajtić na sjednici glavnog odbora partije predstavio je vladu u senci, koja ima 15 članova, na čijim je on čelu kao premijer i sa zaduženjem za Ministarstvo rada i zapošljavanja. Pre predstavljanja vlade u senci, lider Demokrata je naveo nekoliko faktora od kojih prema njegovom mišljenju zavisi današnja Srbija. Danas Srbija zavisi od radnog iskustva Aleksandra Vučića i Vulina, od obrazovanja Tomislava, Nikolića, Gašića, Stefanovića, od vizije Babića, Rističevića i ko to hoće da trpi, neka trpi. Ko hoće da ćuti, neka ćuti. Ko želi da sa strane posmatra kako se država rastače, neka to čini, ali Demokratska stranka nema prava da na to pristane i da ponavlja greške koje je činila. Za ministra spoljnih poslova vlade u senci, prema Pajtićevim rečima, određena je Nataša Vučković. Specijalizirala je pravo na Evropskom univerzitetu u Nansiju, izrazito je aktualna u političkom društvu, u političkom životu, u civilnom društvu. Dovoljno je reći da govori engleski i francuski jezik kao maternji, što je jako prijatna promena u odnosu na ovo što viđamo danas po televiziji. Ministar odbrane i potpredsjednik vlade u senci biće Gordana Čomić. Na čelu resora za evropske integracije Zoran Lutovac, a državna uprava i lokalna samouprava su u nadležnosti Saše Paunovića, aktuelnog predsjednika opštine Paraćin. Dragoslav Šumarac određen je za ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Nađa Higl za sport i omladinu, Miodrag Stojković za prosvetu i nauku, a novo ime je, kako kaže Pajtić, dr. Ivan Stefanović, kome je dodeljen resor privrede. Radio u multinacionalnoj kompaniji Ingersoll Rand kao direktora za akvizicije i poslovni razvoj sa godišnjim obratom od $1 milijardu. Bio je direktor prodaje za Istočnu Evropu i Rusiju sa poslovnim sedištem u Milanu. Po akviziciji francuske kompanije Hibon 2006. godine postaje njen generalni direktor sa sedištem u Briselu. U Srbiju se vraća 2008. godine sa željom da svoje znanje i iskustvo implementira u domovini. Uspešno širi sopstveni biznis u oblastima proizvodnje i trgovine, između ostalog realizujući Greenfield proizvodnu investiciju sa partnerskom Mittelstand firmom iz Nemačke. Ministarstvo pravde pripalo je Momčilu Grubaču, unutrašnji poslovi Draganu Šutanovcu, a resor kulture i informisanja Jeleni Balašević. Financije je dobio Srbolju Bantić, a zdravstvo Nada Čemerlić-Adžić. Za ministra poljoprivrede vlade u senci određena je Nada Dragović. Pajtić je ocenio da se radi o iskusnim i kvalitetnim ljudima i da Srbija ne zaslužuje ništa manje od toga.